Radio-televizija Hrvatske danas je objavila da se ta zemlja neće takmičiti na predstojećoj Euroviziji u Danskoj. Hrvatska neće učestvovati na pesmi Eurovizije 2014. godine, saopštio je danas javni RTV servis te zemlje. Oni su u saopštenju koje je prosleđeno medijima iznijeli da ta televizija naročito vodi računa o tome da se sredstva javnog servisa troše na što efektniji način i da ne žele da pravdaju finansijski trošak nastupa. Oni su naveli da su svesni da ovakva odluka može da naiđe na neodobravanje od određenog broja gledalaca, ali su u svetlu slabih plasmana hrvatskih takmičara na ovom takmičenju ipak odlučili da pauziraju. Pesma Eurovizije 2014. godine biće održana u Kopenhagenu u Danskoj nakon što je ove godine pobedila pesma Only Teardrops. Prvo polufinale biće održano 6. maja, drugo 2 dana kasnije, dok nas veliko finale očekuje 10. maja 2014. godine.